Pomenuli ste i neka imena saradnika službe bezbjednosti koji su eto pokojni u tom nekom sukobu i kroz svoje javne istupe, ali i politički program koji vi godinama zastupate, insistirate na otvaranju dosijeja službe bezbjednosti upravo iz tog doba o kojem smo sada govorili i tvrdite da bi se time u mnogome razjasnile te neke situacije koje godinama unazad opterećuju crnogorsku javnost i stvaraju zaista jednu eto nesigurnost kod građana. Također u nekim medijskim nastupima ste tvrdili da su i neki sadašnji donosioci odluka saradnici ljudi čija su imena bila ili su i dalje u tim nekim tajnim dosijeima. Možete li nam reći o kojim se ljudima radi iz tog doba i eventualno ukoliko možete ko su ti ljudi koji su sada na vlasti ili bliski vlasti, ljudi koji imaju određeni društveni status a vode se u tim dosijeima kao saradnici neke od službi bezbjednosti? Pa pazite, suviše vremena je prošlo od pada Berlinskog zida 1989. godine do danas, to je skoro 40 godina. Vrijeme za otvaranje tih dosijeja bivših totalitarnih režima bilo je upravo tada, 89. 90. gdje smo mogli da dođemo do nekih saznanja koji su to ljudi masovno kršili ljudska prava i služili partiji ili sistemu, a zloupotrebljavali te pozicije i kršili masovno ljudska prava ljudi koji su drugačije mislili, disidenata. To se nije desilo u Crnoj Gori, tada je naišao taj talas nacionalizma i kasnije, tokom vladavine Đukanovića, niko nije ni pomišljao da otvori ta dosijeja. Ta služba se mijenjala umeđu vremenu i način arhiviranja tih dosijeja se mijenjao. Nekad su to bili takozvani narandžaste fascikle u kojima su se skupljali podaci o saradnicima službe državne bezbjednosti. Uvijek svaka služba ima saradnike, ali ako imate saradnike po legitimnim linijama operativnog rada, recimo terorizam, organizovani kriminal, to je potpuno normalno, ali mi ovdje govorimo o saradnicima protiv ideoloških neprijatelja, to se tako i zvalo u početkom 90-ih, unutrašnji neprijatelj, onda je to dobilo ime ekstremizam, onda je tome dodat 98. godine i nacionalni prefiks srpski ekstremizam, ali u principu sve su to bili eufemizmi za zloupotrebu službe državne bezbjednosti protiv opozicije i u funkciju očuvanja vlasti. I to se nije desilo u Crnoj Gori ni 90. godina, ni 2000. godine, kad je Đukanović promijenio svoju ideološku retoriku, kad više nije bio borac za komunizam. Svi sjećate, možda vi ste mlađi, ali stariji sugrađani sjećaju se da je on 88. bio protiv uvođenja višepartijskog sistema, da je zagovarao da Crna Gora treba bude ostrvo komunizma, da je bio protiv demokratskih promjena u koje su zahvatile čitav svijet, posebno istočni blok. Znači on kad je i promijenio ideologiju i retoriku, zadržao je kontrolu nad dosijevima službe državne bezbjednosti zato što je koristio te resurse za očuvanje sopstvene vlasti. I 2020. kada je pao režim Mila Đukanovića i kada sam ja kao dio Demokratskog fronta ključne političke snage koja je srušila 30-godišnju vladavinu DPS-a, zalagao se upravo da to bude prvi korak, jer vi ne možete sprovesti diskontinuitet od totalitarnog režima bez tih ključnih političkih reformi. Prvi korak je otvaranje dosijeja službi državne bezbjednosti da bi vidjeli koji su to ljudi koji su radili za jednu političku službu državne bezbjednosti i kršili ljudska prava ljudi koji nisu ni kriminalci, ni neprijatelji države, nego su imali drugačiju ideologiju, drugačija politička mišljenja. Nažalost, meni nije bilo tada dozvoljeno i dopušteno, jer bi se otvaranje tih dosijeja došlo do mnogo podataka. Naravno, umeđu vremenu ti su dosijeji frizirani i vjerovatno napravljeni i tajni dosijeji, jer tehnologija je dozvoljavala da iz tih papirnih narandžastih fascikli prvo se prešlo na mikrofilmovanje. Dakle, svi ti dosijeji su pretvoreni u mikrofilmove, a onda u zadnjoj fazi digitalizovani. Znači, to su već bila praktično dva tehnološka zahvata u kojima su neki dosijeji mogli da nestanu, neki dosijeji su mogli da se sklone na neka povjerljiva mjesta, jer umeđu vremenu je služba državne bezbjednosti, osim što se bavila opozicijom, duboko ušla u organizovani kriminal, šverc cigareta i šverc kokaina,
i tu su već postojali novi, da kažem, dosijeji koji su ukazivali na to da su neki ključni operativci službe državne bezbjednosti su ali postali i šefovi duvanskog kartela i šefovi kokainskog kartela, što se sad vidi kroz ove Sky aplikacije, da su te moje ocjene koje su možda 2007. bile iznenađujuće i preuranjene, u stvari bile potpuno tačne i precizne. Tako da, sada ako bi otvorili službe državne bezbjednosti, ako bi otvorili dosije državne bezbjednosti, morali bi imati određene predradnje da vidimo da li su svi ti dosijeji obuhvaćeni i da li se čuvaju u službi državne bezbjednosti, jer već imate 3 godine od kako je promijenjen režim. Nove vlasti nisu dirale to pitanje. Znači, ostavili su prostor bivšem režimu da unište kompromitujuće dokaze. I da vas podsjetim i vaše gledalce, imali smo sajber napad na vladu, niko nije postavio pitanje gdje je bio, šta je meta bila toga sajber napada. Ja koji se malo ozbiljnije bavim tim, vidio sam da su nestajala neka dokumenta koja možda opterećuju bivšu vlast, koja se mogu tretirati kao dokaze. Vidjeli ste sad prije neki dan zapaljen je i depo Ministarstva za rad i socijalna staranja. Zašto je to bitno? Zašto je čitav sistem kupovine glasova, sigurni glas DPS-a, bio dominantno zasnovan na mreži socijalnih centara, socijalne politike, jer su se kupovali najsiromašniji građani Crne Gore. Ta dokumentacija je bila dostupna u Ministarstvu socijalnog staranja. Ključni dosijeji su u računovodstvu DPS-a. DPS je također promijenio svoju lokaciju, više nije u staroj zgradi 2 sanduka, nego je na novoj zgradi i ti dosijeji su vjerojatno uništeni. Da ne govorim da je bilo požara u osnovnom sudu 2 puta u nekim fajlovima, da ne govorimo o tunelu koji je prokopan ispod višeg suda gdje također se dolazilo do nekih dokaza. Znači jednostavno mi smo ostavili, mi kad kažem nekadašnja opozicija, nova vlast, 3 godine Đukanoviću da uništi sve dokaze koji ga kompromituju. Ključni mehanizam za pranje novca od šverca cigareta i droge bila je Prva banka i Hypo Alpe Adria banka. Hypo Alpe Adria banka je otišao u stečaj. Ta dokumentacija također je u Klagenfurtu u Austriji dominantno uništena. Vlasnik Prve banke, Aco Đukanović, čim se promijenio vlast, on je napustio Crnu Goru, živi u Lihtenštajnu i Ženevi i sa sobom je ponio svu dokumentaciju iz Prve banke. Tako da, teško bi sad mogao odgovoriti na vaše pitanje, jer smo jednostavno zakasnili, to ne jednom, nego zakasnili smo 90. godina, pa smo zakasnili 98. godine i 3. put smo zakasnili 2020. godine, nismo uradili to što je istorijska nužnost i što su uradile sve uspješne zemlje u tranziciji, Češka, Poljska, Slovačka, Mađarska, čak i Rumunija, Bugarska, da ne govorimo o Litvani i Baltičkim zemljama. Mi to jednostavno nismo uradili i sad postoji, evo, samo sam vam dao čitav niz tehničkih, tehnoloških, logističkih, političkih razloga zbog čega sad i da, evo, meni neko da sad to da uradim. Neophodno je uraditi prethodne istrage i radnje, da vidimo šta se dešavalo kad se to mikrofilmovalo, šta se dešavalo s registrom doušnika, jer saradnici službe državne bezbjednosti, njih 23 do 25 hiljada u Crnoj Gori, su bili istovremeno i članovi mini izbornih štabova Demokratske partije socijalista, koji su godinama obezbjeđivali pobjedu Demokratske partije socijalista na izborima. Da li sad ti podaci postoje tamo ili ne, to je otvoreno pitanje. Šta se dešava? Ono što ja znam iz iskustva drugih zemalja, da su mnogi operativci koji su po nalogu šefa službe prikupljali neke podatke neustavno i nelegitimno, čuvali ipak te podatke za slučaj da ih neko jednom pozove na krivičnu odgovornost i da oni iznesu te podatke i kažu, izvinite, jeste, mi smo to prikupljali, ali po naređenju šefa službe Duška Markovića ili Dejana Peruničića ili Jokovića ili nekog drugog. Tako da, pitanje je ispravno i veoma važno, ali u ovom trenutku s pozicije nekog čoveka koji nije u vlasti i kome nisu dozvolili da sprovede te reforme, ja vam ne mogu dati tačan odgovor šta se dešava i ko su ti ljudi. Naravno, imam saznanje za sebe u dugogodišnjem radu. Ko su ljudi u policiji, ko su ljudi u opoziciji, u medijima,
u, ne znam, kulturnoj sferi, književnici, neki istaknuti takozvani analitičari za koje naravno, i ja često u medijskoj komunikaciji, ako ste pratili, vrlo često kažem sveštena lica, da ne zaboravim to, to je jedna od ključnih meta službi bezbjednosti koji su po specijalnom zadatku, neustavnom i nelegitimnom, ali u operativnom smislu, Crnogorska služba bezbjednosti je vrlo aktivno pratila Srpsku pravoslavnu crkvu i u njenim strukturama imala vrlo veliki broj pozicija.